Imamo svoj biljni preparat koji se koristi kod problema sa sinusima, glavoboljom, prehladom, za poboljšanje cirkulacije. Može da se koristi za masažu i saunu, sama menta ili recimo sa kombinacijom nekih drugih ulja ili lijekov za tijelo, kremama i slično. Pa zadovoljni smo, ovo nam je neka treći sajam do sada, treća godina. Dosta ljudi je upoznato sa našim preparatom, tako da smo zadovoljni za sada. Pa odlični su, već imamo dobru saradnju sa njima, ne bi došli da nije dobra saradnja.